Tokom ovog vikenda preduzeće AD Komunalac Modriča izvršio je ponovnu dezinfekciju glavnih gradskih ulica i trotoara. Predstavnici opštinske organizacije Crvenog krsta i volonteri tokom večernjih časova i ove subote i nedelje dezinfikuju ulaze i stubišta stambenih zgrada. A danas je održana i treća akcija dezinfekcije sporednih ulica i trotoara u kojoj učestvuju poljoprivredni proizvođači sa svojom mehanizacijom. U trećoj poredu akcije učestvovalo je 12 poljoprivrednika. Ovo je drugi puta, bio sam u prvoj, pa drugu nisam mogao, sad sam opet u ovoj trećoj akciji. Poneta je jedna potreba, jedna neki način naša obaveza da se zaštitimo koliko možemo, da se odbranimo, tako da to je to, moramo to odraditi. Vikendom organizujemo, znači da se očiste i dezinfikuju sve sporedne ulice po zonama grada i prigradska naselja. A u povratku naši volonteri, traktoristi, da izvrše dezinfekciju i u svojim mjesnim zajednicama. Ovo je veoma kvalitetna akcija, dobro organizovana i sa veoma dobrim efektom, jer imamo povratne informacije od stanovništva da su veoma zadovoljni ovim aktivnostima. I u narednom periodu nastavit će se sa vršenjem dezinfekcije glavnih i sporednih ulica, ulaza i stubišta stambenih zgrada sa ciljem sprečavanja širenja virusa korona.